obaveštavam vas i da imamo odbornike koji su najavili odsustvo sa sjednice. Jedan dio tih odbornika, nažalost, je u nemogućnosti da prisustvuje sjednici zbog toga što su u kućnoj samoizolaciji, pa smo se i izrazili želju da učestvuju u radu sjednice. Mi smo se na sastanku sa šefovim odborničkih klubova dogovorili da im se omogući učestvovanje u sjednice putem tehničkih mogućnosti, to jest putem linka. Čini mi se da smo se postigli smo taj dogovor i mislim da ćemo ispoštovati i te tehničke mogućnosti. Imamo od strane imamo dva odbornika do sada sam obavešten koji žele na taj način da učestvuju. Da li sa vaše strane takođe ima nekoga ko bi želio da učestvuje u sjednici putem linka? Ne. Nema. Znači, prijavili se odbornik Vladimir Vojnović i odbornik Ivan Jaknić. Potrudit ćemo se. Ja mislim da je tehnička služba da će omogućiti njihov učestvovanje u radu. Eto, jedna novina koja nas je natjerala ova situacija da uvedemo. Saglasno poslovniku Skupštine, na početku sjednice ćemo konstatovati prestanak odborničkih mandata i popune upražnjenih odborničkih mjesta. Sa dopunskim materijalom za sjednicu dostavljena su vam ostavke odbornice Jadranke Milošević sa izborne liste za dobro građana Podgorice, pobjednička koalicija Milo Đukanović i odbornika Vladimira Bulatovića sa izborne liste Demokratski front, Socijalistička narodna partija, Sve za moj grad i izvještaj izborne komisije glavnog grada o popuni upražnjenih odborničkih mjesta. Saglasno članu 47 stav 3 poslovnika Skupštine, konstatujem da je prestao odbornički mandat Jadranki Milošević sa izborne liste za dobro građana Podgorice, pobjednička koalicija Milo Đukanović i Vladimiru Bulatoviću sa izborne liste Demokratski front, Socijalistička narodna partija, Sve za moj grad. Gospođi Milošević i gospodinu Bulatoviću zahvaljujem na dosadašnjoj saradnji i doprinosu u radu Skupštine. Saglasno članu 8 stav 3 poslovnika Skupštine, konstatujem da se Skupština upoznala sa izveštajima izborne komisije glavnog grada o popuni upražnjenih odborničkih mjesta i da je time potvrđen mandat odborniku Ejdinu Abdoviću sa izborne liste za dobro građana Podgorice, pobjednička koalicija Milo Đukanović i odborniku Ranku Miliću sa izborne liste Demokratski front, Socijalistička narodna partija, Sve za moj grad. Odbornicima Ejdinu Abdoviću i Ranku Miliću želim uspješno obavljanje odborničke funkcije.